2015. bila je godina kao i snova za našu kajakašicu Milicu Starović. Iako je već nekoliko sezona u vrhu, sav uloženi trud počeo je da daje rezultate ove godine. Zajedno sa Dalmom Benedek Ružičić na svakom značajnom međunarodnom takmičenju stizala je do finala. Kruna je stigla na svjetskom prvenstvu u Milanu u olimpijskoj disciplini K2 na 500 metara kada su osvojile srebrnu medalju i vizu za olimpijadu u Riju. Na evropskom prvenstvu uzele su dve bronze, a na evropskim igrama u Baku osvojile su zlatnu medalju. Nakon određenih promjena koje su se dogodile, znači nakon sparivanja dvoseda Dalme i mene i promjene trenera, stvarno očekivala sam da ćemo postići rezultate, ali naravno takve stvari se u trkačkim sportovima nikada ne mogu znati onako jasno. Verovali smo da ćemo biti među glavnim favoritima za osvajanje medalja, to svakako, ali to je uvijek neizvesno. Osvajanjem olimpijske vize Milica Starović mnogo rasterećenije ulazi u pripreme za novu sezonu. Do prave forme za olimpijadu naš dvojac pokušat će da stigne učešće na značajnim smotrama najboljih svjetskih kajakaša. Mi smo već uveliko počeli sa pripremama za Rio, to nam je naravno glavni cilj u sljedećoj sezoni. Imat ćemo, da kažem, dve dobre provere sigurno pre toga, to će biti Evropsko prvenstvo u Moskvi i jedan svjetski kup koji ćemo posjetiti. Sam odlazak na olimpijske igre predstavlja san svakog sportiste. Uprkos jakoj konkurenciji, naša reprezentativka se nada uspješnom boravku u Riju. Ja mogu povući paralelu sa osjećajem koji smatram da ću imati na olimpijskim igrama, jer do sad nisam učestvovala, prve su mi, ali također je dovoljno stresno svako veliko prvenstvo, svetsko prvenstvo, evropski šampionat, tako da mislim da sebi ne stvaram neki preveliki pritisak, znam koliko radim, koliko sebe ulažem maksimalno u ovo i sprem toga i očekujem neki solidan, dobar rezultat. Postignuti rezultati Milici Starović su donijeli titulu najbolje u Vojvodini u 2015. godini. Dobitnica je nagrade Vihor i najprestižnijeg sportskog priznanja u pokrajini statue Jovan Mikić Spartak.